Zlatne devojke streljačke družine Jedinstvo proteklog vikenda osvojile su u Smederevu kup Srbije. Najpreciznija bila je pionirka Aleksandra Havran koja je osvojila dve medalje. U juniorskoj kategoriji srebro, a u konkurenciji seniori i juniori bronzu. Oborila sam svoj lični rekord od 624,8 upucanih krugova i znači mi to što pomeram svoje granice i što se takmičim sa starijima od sebe. Uspešna je bila i Marija Malić koja je sa upucanih 622 kruga prvog dana takmičenja osvojila bronzanu medalju. Iako ima iskustva sa prošlogodišnjih takmičenja Kupa Srbije, kako kaže, svake godine je novi izazov. Kada god dođemo na to takmičenje, cilj je da se taj rezultat ponovi ili da bude još bolji. Iako mi je drago što smo ove godine uspjele ponovo da se vratimo na prvo mesto, obzirom na to da je prošle godine bilo srebro i da nam je jako malo falilo za zlato, ove godine smo to uspjele. Svaka medalja i pehar su motiv za dalji trening i buduće uspehe, a ekipna odličja imaju posebnu vrednost. Pored toga što je naš sport individualan, uvek nam znači i dodatni podstrek je i meni i devojkama iz tima i ekipna medalja. Tri kola kupa odigrana su prošle godine odakle su se najboljih 10 ekipa i pojedinaca u svakoj kategoriji plasirali u finale takmičenja. S obzirom na to da su se strelci Jedinstva prethodne dve godine vraćali sa medaljama, ovogodišnji rezultat je sasvim očekivan. Pretprošle godine smo također bili prvi u malo drugačijem sastavu, ali sada je još veća ova pobjeda jer imamo mladu Aleksandru Havran u ekipi koja je još uvijek pionirka. Sada je bila članica ekipe Zlatne. Već u subotu i nedelju 16. i 17. februara strelci Jedinstva će se opet naći u Smederevu gdje će učešće na prvenstvu Srbije za juniore pored Marije Malić, Marije Kolarević i Aleksandre Havran uzeti i Nikola Adamović.